Stalna smena sunčanog i oblačnog vremena uz kišu i grmljavinu ove godine uslovila je da aktivnosti vezane za sportska dešavanja u gradu budu otežana ili odložena. Uprkos povremenoj slaboj kiši, započeto je zvanično otvaranje ove tradicionalne paraćinske manifestacije. Budući da su tokom juna u preškolskoj ustanovi Bambi organizovane prolećne igrarije, na otvaranju sportskog leta mališani su najpre pokazali okupljenim sugrađanima svoju spretnost na za njih predviđenom poligonu. Nakon toga usledilo je i predstavljanje dece iz vrtića i vaspitačkih grupa u okviru takozvane velike Bambi žurke. Manifestaciju u sportsko leto organizuje Sportski savez, a pokrovitelj je Skupština opštine Paraćin. Ovog puta smo se borili sa lošim vremenom, naravno odlagali, ali naravno i mi smo jači od vremena, to su i ova deca večeras pokazala. Počelo je sportsko leto, mada je počelo i ranije bebi trkom, kao što znate, koju smo odigrali, održali. Danas od sportskog programa u našem gradu održava se turnir u malom futbolu u Mašinskoj elektrotehničkoj školi za sve kategorije Street Football Liga 2009, a uveče otvaranje sportskog leta. Znači, bogat sportski program, pogotovo za petak, subotu, nedelju. Jedino što nas ometa je ovo vreme, ali nadam se da će to proći. Prijavljivanje ekipa za učestvovanje u zvaničnom takmičenju biće moguće i narednih dana. Najveći broj prijava upravo dobijemo ovde dok traju revijalne utakmice. Da, produžili smo rok za prijavu iz razloga što smo i sportsko leto odlagali, samo otvaranje sportskog leta. Svi koji žele mogu da se prijave za basket, odbojku, mali futbal, stoni tenis do 20. jula, a onda ćemo krenuti sa takmičenjem. Znači, deco, slobodno dođite i prijavite ekipu. Ja moram da kažem da smo mi ovo sportsko leto već završili takmičenjima, počeli takmičenjima na selu i sva deca koja su bila prva, drugo i treće plasirana po sportovima direktno učestvuju na sportskom letu u gradu, pa ja molim sve te ekipe da dođu od ponedeljka i da se jave organizatorima kako bismo znali da li računamo na njih ili ne. Paraćinsko sportsko leto već je dovoljno prepoznatljivo po raznovrsnim sadržajima i iz godinu u godinu okuplja i sve veći broj učesnika. Sedmu godinu zaredom centar Paraćina biće centar sporta i rekreacije, zabave i druženja uz veliki broj učesnika, namernih i slučajnih posmatrača.